Sano nezavisnosti Republike Srpske sanjam i nadam se da ću ga dosanjati. Živim za nju i njen sam čovjek. Neću dopustiti nikome da je gazi. Uvijek ću da budem prvi u njenoj odbrani i od toga ne bježim kao pojedinac, poručuje predsjednik Srpske Milora Dodik u intervju za večernje novosti. Građani Srpske su zato da se odsepimo od BiH. Kad bismo sproveli referendum, ovdje bi bila dramatično visoka izlasnost i podrška odcijepljenju. To je ono čega se boje u Evropi, rekao je Dodik. On je uvjeren da će referendum o nezavisnosti Republike Srpske doći jednog dana na red. Sanjam taj dan, pošto mi ne mogu zabraniti da sanjam. Mi u Srpskoj moramo da imamo konsenzus o tome. U opoziciji isto razmišljaju da budemo nezavisni, ali ne žele da se eksponiraju. Spreman sam da to guram i po cijenu vlastite žrtve. Vjerujem u ideju nezavisne Republike Srpske i u to vjeruje narod. Dodik je istakao da je oslobađanje Nasera Orića krajnje neprihvatljivo i da vređa dostojanstvo ne samo poginulih, nego i živih Srba na ovom području. To vrijeđa svaku vrstu osjećaja. Vraća nas u stara vremena i potvrđuje izreku Kadija te tuži, kadijati ti sudi. Jednostavno sa gnušanjem i gađenjem gledam na presudu. Orić je oslobođen ne samo zbog zločina nad Srbima, nego da bi se održao mit o srebrnici i stradanju Bošnjaka. Istovremeno, niko nije odgovarao za ubistvo tri hiljade Srba na tom području. Od odgovornih u Srpskoj narod kaže traži reagovanje. Rješenje ističe Dodik da se odbaci sud i tužilaštvo BiH na referendumu. Opozicija u Srpskoj je izvrtala ruglu moju ideju o referendumu, a sada ih pitam za jedan argument da to ne uradimo. Ako nas opozicija podrži, idemo na referendum. Jedinstvom iz Srpske možemo to uraditi. Dodik kaže ima kontakte sa ljudima u novoj američkoj administraciji i sad mu je lakši život jer ne mora da gleda američku ambasadorku i sluša izmišljene razloge kako Srbi moraju na nešto da pristanu. Dobre saradnje sa Rusima neće se odreći. Nisam ni ruski ni čovjek zapada, ja sam čovjek srpski i borim se za njene interese. Mada priznajem da nisam imao uspjeha sa zapadom, kaže Dodik. Nema nikakvog avanturizma Rusije na ovom području niti destabilizacije. To su sve laži zapada i propaganda. Na susrete sa predsjednikom Putinom sam ponosan. Sastajao sam se i sa američkim predsjednicima, evropskim zvanišnicima, pa nisam dobijao etiketu da sam njihov čovjek. Ovdje je na sceni podanički gen koji traži da budete svrstani, ali čim ste svoji, onda niste normalni. Dodik kaže i da je pozvao Putina na otvaranje Rusko-Srpskog vjerskog i kulturnog centra u Banja Luci. Informacije u medijima o navodnoj izgradnje ruske vaze nazvao je budalaštinama koje služe da privuku pažnju Zapada kako bi kažnjavao Srpsku, ali i ukazao da nažalost u tome učestvuju i Srbi. Dodik je rekao da su odnosi Srpske i Srbije unapriđeni. Ovo je, kaže Dodik, najbolji period saradnje Republike Srpske i Srbije i to je velika zasluka predsjednika Aleksandra Vučića.